Novi Volkswagen Touareg svoje prvo službeno pojavljivanje na hrvatskom tržištu imao je na ovogodišnjem Zagreb Auto Show, gdje je odnio i laskavu titulu Zvijezde salona Superstar. Nakon ovakvog početka, ovih je dana krenula i njegova službena prodaja. S novom generacijom velikog SUV modela Touareg, Volkswagen je napravio ogroman iskorak. Touareg je tehnički i vizuelno najprogresivniji Volkswagen svog vremena. Njegov se dizajn eksterijera odlikuje posebnom dinamikom, a njegova digitalizirana unutrašnjost korak je u novo doba. Opremljen je novim sustavima povezivosti te revolucionarnom fuzijom sustava potpore, komfornih sustava, sustava svjetala i infotainmenta. Kokpit predstavlja jednu od brojnih tehničkih inovacija nove Touareg generacije. Zaslon digitalnih instrumenata i zaslon infotainment sustava Discover Premium spajaju se u novu jedinicu te pružaju vozaču mogućnost potpune personalizacije novog Touarega. Unutrašnjost tako postaje digitalnom jedinicom za rukovanje, informiranje, komunikaciju, ali i zabavu. Prodaja novog Touarega prvo je krenula s V6 turbomotorima, a u Hrvatskoj će u ovoj godini biti dostupne dvije V6 dizelske izvedbe i to od 231 konjske snage te 286, a od sljedeće godine u ponudi bit će i benzinska izvedba V6 motora s 340 konjskih snaga. Ovaj najnoviji SUV marke Volkswagen predstavlja najviši stupanj dizajna, tehnologije, dinamike u vožnji i udobnosti, a dostupan je s početnom cijenom od 529.900 kuna.